Ovog vikenda završen je prvi od tri velika odbojkaška događaja koji se održavaju u Vrnjačkoj Banji do 14. marta. U pitanju su kvalifikacije za evropsko prvenstvo za pionire. Prvo mesto osvojila reprezentacija Bugarske, koja je u trećem kolu odlučujućem meču pobedila Srbiju 3:0 i plasirala se na prvenstvo Evrope. Ostajemo dalje u odbojci. Druga liga Zapad, 14. kolo, Napredak, Kruševac, Gračac 0:3. Po setovima 11:25, 15:25, 17:25. Odbojkaši Gračaca na prvom mestu, 13 pobjeda, 1 poraz, 39 bodova. Odbojkašice, među regionalna liga, 20. i posljednje kolo. Antena Kruševac, Sportissimo 3:1. Odbojkašice Sportissima na petom mestu, 6 pobjeda, 14 poraza. Međuopštinska liga, treće kolo, Njeginja Milica Trstenik, Vrnjačka Banja 3:2. Vaterpolo, prva B liga, 11. kolo, Dorćor Beograd, Goč 13:3, Strelci za Goč, Bogdanović, Punoševac i Milojević, košarka. Druga regionalna liga, Zapad, play-out, 5. kolo, Šumadija, Ranđelovac, Goč 102:97. Posle produžetaka, regularni toku bilo je 85:85. Košarkaši Goča u play-outu imaju 2 pobjede i 5 poraza. Kadeti, među regionalna liga, 7. kolo, Goč, Mladost Čačak, 76:69. Kadeti Koča i 7 utakmica, 7 pobjeda. Futsal, 4. futsal Liga Zapad, 18. kolo, Euro Leaders, Petrovac na Mlavi, Olimp, meč na programu, večeras u 19:30. Olimp na petom mestu, 17 bodova. Informacija iz džudova, u Nišu je održano prvenstvo regiona centralne Srbije, to je Džudo savez centralne Srbije za seniore. Džudo klub Goč ima jednog takmičara, Lazar Pljevalčić, 75 kg, osvoje treće mesto i bronzanu medalju. I za kraj idemo na futbal. Klubu iz Vrnjačke Banje pripremaju se za proći deo prvenstva i igraju su prijateljske utakmice. Prva prijateljska ujedno i opštinski derbi, Goč, Vrnci 5:1, Strelci, Drobnjak, Žerađanin, Andrejić, Miković i Radenković. Drugi meč, Omladinac, Novo Selo, Alička rampa, Požega 5:2, Babić 2 pogotka, Bogdanović, Bošković i Đorđević po 1.